Dobro veče, poštovani gledalci, pratite novosti. Predstavnici svih partija koje su vlasti na nivou Bosne i Hercegovine juče su pokazali da su ozbiljni, da žele rješenje i dogovor. Imali smo korektan sastanak koji obećava da BiH može da očekuje uskoro otvaranje pregovora s Evropskom unijom, rekao je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Republika Srpska i Federacija napravili su ogroman napredak po pitanju sprovođenja potrebnih reformi i dobro je čuti da su ti naši napori prepoznati u Evropskoj uniji, ali ono što je opasno su lažna obećanja. Umorili smo se od slušanja priča o tome kako smo tako blizu, a tako daleko, poručuje Dodik. Istakao je da očekuje otvoren i iskren pristup i tačan datum. Podsjetio je da su predstavnici iz Evropske unije jasno poručili da podržavaju dogovor domaćih lidera. I to je njihov stav koji slušamo duže vrijeme, kaže Dodik, ističe da istovremeno iz Američke ambasade svakodnevno stižu prijetnje i poruke koje su u suprotnosti sa onim porukama koje stižu iz Evropske unije. Nije slučajno da je upravo pred održavanje jučerašnjeg sastanka predstavnika stranaka američki ambasador svojim istupom nastojao da obesmisli i poništi izjavu gospođe Eichhorst, koja je jasno poručila da su u Evropi zalažu za domaće rješenje i dogovor. Kažu da su Amerikanci upregli sve resurse i sve kapacitete da bi ponizili instituciju predsjednika. Ponovio je da je Republika Srpska za evropski put, za saradnju sa svima i sa SAD-om i čeka trenutak kada će se ta zemlja odreći zvaničnika koji su napravili haos u Bosni i Hercegovini. Taj dan će uskoro doći, zaključuje Dodik. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da je zadovoljen onim što je čuo na vanrednoj sjednici Saveta bezbjednosti UN-a na kojoj je Beograd ukazao da Priština sprovodi zločin protiv čovječnosti, namjerno kreirajući nepodnošljive uslove života za Srbe na Kosovu i Metohiji, te ocijenio da je ovo, kako god se okrene, jedna mala, ali značajna pobjeda Srbije. Vučić je istakao da su poruke Srbije bile sadržajne, jasne, odgovorne i ozbiljne, a da se s druge prištinske strane čula argumentacija koja se zasniva na ličnoj mržnji. On je naveo da će ova sjednica tek biti analizirana, ali da misli da je na sjednici Saveta bezbjednosti na strani Srbije bilo 7 od 15 zemalja koje nisu priznale kosovsku nezavisnost. Najoštriji protiv nas i najviše na strani Prištine su bile Velika Britanija i Švajcarska. Bio sam iznenađen veoma korektnim istupom Francuza. Izuzetni su istupi Alžira, Kine, Rusije, Ekvadora, Sierra Leonea, Mozambika, korektni su bili istupi Koreje i Malte koje su priznale takozvanu kosovsku nezavisnost, rekao je Vučić. On istakao da je najvažnije što je Srbija činjenicama govorila o onome što se dešava na Kosovu i Metohiji. Naravno, ovo neće riješiti probleme na Kosovu i Metohiji. Mi sutra nećemo moći da prenosimo dinare, ali naš narod treba da zna da ćemo se boriti za njih kao što ćemo se boriti za istinu uvijek i cijelog života, rekao je Vučić. Predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković rekao je da su na današnjem sastanku predstavljene mogućnosti i načini saradnje na projektima sa Saudijskim fondom za razvoj koji je već učestvovao u prošloj godini u dva projekta u Srpskoj, za koje su izdvojene 32 miliona dolara. Višković istakao da je Saudijski fond spreman da daje donatorska sredstva i kreditne linije. Na financijskom tržištu bilo gdje u Evropi i svijetu nema tako prihvatljivih uslova za kredite. Važno je što Saudijski fond nema limit za izdavanje kredita, rekao je Višković novinarima u Banja Luci, nakon sastanka sa gradonačelnicima, načelnicima opština, direktorima javnih preduzeća, predstavnicima institucija i ustanova te ministrima Srpske, na kojim su predstavljene mogućnosti i načini saradnje na projektima sa Saudijskim fondom za razvoj. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik poručio je da je Republika Srpska održala financijsku stabilnost i da čini sve da je dodatno ojača. Kada je riječ o Saudijskom fondu, ranije su odobreni projekti i ne želimo da propustimo nove mogućnosti, rekao je Dodik novinarima nakon ovog sastanka. On je najavio posjetu predstavnika institucija vlasti srpske lokalnim zajednicama u naredna dva mjeseca. Želimo da se u svakoj opštini organizuje tim mladih, istakao je Dodik. Najniža plata u Republici Srpskoj od 900 maraka je realna, a rast cijena nije opravdan, rekla je ministarka financija Srpske Zora Vidović. Istakla je da je minimalna plata od 900 maraka realna na bazi svih analiza, te dodala da će se boriti protiv zloupotreba u smislu rasta cijena. Tek treba da bude isplaćen minimalac, treba vidjeti efekte i analizirati što se tiče rasta cijena. Ministarstvo trgovine već kreće u kontrolu, navela je Vidovićeva. Naglasila je da određene privredne grane mogu imati probleme, ali vlada Srpske će pomoći
noći. Borimo se da radnici ne idu vani, već da ostaju u Srpskoj, navela je Vidovićeva. Naglasila je da Srpska nastavlja sa investicijama. Sarađujemo sa Saudijskim fondom, već su dva naša projekta prošla, a uslovi su veoma povoljni, istakla je ministarka financija. Ponovila je da su u Srpskoj ove godine povećane i penzije. Premijer Republike Srpske Radovan Višković istakao je da je Republičkom inspektoratu naređena brutalna kontrola onih koji neopravdano povećavaju cijene robe, proizvoda i usluga, a pravdaju to povećanje minimalca u Srpskoj. Kontrola će biti brutalna, ali smatramo da mnogi neopravdano dižu cijene. Ne može se desiti da je u Srpskoj mlijeko skuplje nego u Italiji i slično. Dakle, hoćemo da vidimo šta je razlog, izjavio je Višković, jer je napomenuo da je podizanje minimalca na 900 maraka usmjereno u smislu suzbijanja sive zone i davanja takozvanih koverata radnicima. Ministarstvo trgovine i turizma Republike Srpske počeće naredne sedmice distribuciju Crvenom krstu Srpske 500.000 kg brašna i paketa osnovnih životnih namirnica ukupne vrijednosti oko 630.000 maraka, rekao je pomoćnik resornog ministra Mišo Stojanović. On je naveo da je vlada Srpske usvojila zaključak o donaciji robe nabavljene kroz interventne nabavke Crvenom krstu. Ovaj zaključak donesen je na inicijativu predsjednika vlade Srpske Radovana Viškovića, a njegovom realizacijom omogućava se snabdjevenost i nesmetan rad Crvenog krsta koji na teritoriji Republike ima više od 30.000 korisnika. Planirano je da distribuciju brašna i namirnica počnemo već početkom iduće sedmice, a dinamika isporuke zavisit će od prihvatnih mogućnosti skladišta Crvenog krsta, rekao je Stojanović. On je istakao da ove aktivnosti predstavljaju nastavak podrške vlade najugroženijim kategorijama stanovništva, te podsjetio da je u prethodne dvije godine vlada Srpske u nekoliko navrata i zaliha namirnice nabavljenih kroz interventne nabavke distribuisala brašno i osnovne životne namirnice građanima u stanju potrebe i javnim kuhinjama u Republici Srpskoj. Slađana Kobas jedina preživjela beba iz banjalučkog porodilišta 1992. godine, kada je zbog zatvorenog koridora i nemogućnosti da se iz Srbije dopremi kiseonik za inkubatore umrlo 12 novorođenčadi. Preminula je 9. februara 2006. godine. Slađana je bila 13. zvijezdica među banjalučkim prijevremeno rođenim bebama. Ostalih 12 banjalučkih beba umirale su tokom proljeća 1992. godine, jer su saobraćajne veze Republike Srpske i Savezne Republike Jugoslavije presjekle hrvatske i muslimanske jedinice, a zapadni dijelovi Srpske Republike Srpske Krajine našli su se u okruženju. Dvije bebe su preživjele, Slađana Kobas i Marko Medaković, ali su imali otežan razvoj. Tako je Slađana Kobas umrla 9. februara 2006. godine u Prijedoru, gdje je i sahranjena. Upravo taj nedostatak kiseonika i umiranje beba navelo je komandu Prvog krajiškog korpusa Vojske Republike Srpske da izvede akciju pod nazivom Koridor 92. koja je uspješno okončena 26. juna 1992. godine, pa je poslije skoro dva mjeseca konačno uspostavljena veza sa Srbijom, prenosi Info Prijedor. 7 dana nakon smrti posljednje bebe, Vojska Republike Srpske zajedno sa jedinicama Srpske vojske Krajine uspostavlja koridor sa Srbijom, kojim su od tada kiseonik redovno mogao dostavljati. Ministar trgovine i turizma Republike Srpske Denis Šulić izjavio je da je Jahorina danas, 40 godina nakon zimskih olimpijskih igara u Sarajevu, ponovo centar okupljanja ljudi iz svih krajeva svijeta. Šulić je rekao da je u danima kada se obilježava 40 godina od održavanja zimskih olimpijskih igara, Jahorina bilježi rekordnu posjećenost i da gosti dolaze iz svih krajeva svijeta. On je naglasio da se za ovakve rezultate treba zahvaliti upravi Olimpijskog centra Jahorina, ali prije svega predsjedniku Srpske Miloradu Dodiku i vladi, koji su, iako su to mnogo tada osporavali, imali viziju i ideju te pokrenuli investicioni ciklus na ovoj olimpijskoj ljepotici. Danas možemo reći da ova destinacija živi punim plućima. I to ne na krilima neke stare slave, već na temelju ulaganja, vizije i praćenja modernih trendova u razvoju i brendiranju zimskih destinacija. Šulić je istakao da je pitet olimpijska planina više nego dobra polazna osnova u promociji, ali da bi Jahorina bez vizije i realizovanih ulaganja bila samo lijepa planina koja se sjeća svojih slavnih dana. Svjedoci smo da Jahorina živi svih 365 dana u godini. Mislim da je ta činjenica dokaz da dostojno obilježavamo ovaj jubilej, čuvajući i njegujući duh olimpijade i svega što ona predstavlja, rekao je Šulić. Milija Radović, zamjenik direktora Agencije za bezbjednost saobraćaja Republike Srpske, rekao je da je prošle godine došlo do pogoršanja stanja bezbjednosti saobraćaja. Poginulo je 109 osoba, dok je 2022. poginulo 100 osoba. Povećan je broj saobraćajnih nezgoda, teško i lako povrijeđenih lica za nekih 6,7%.
Radović je kazao da su parametri što se tiče bezbjednosti saobraćaja u padu, te da je to razlog pogoršanja bezbjednosti u saobraćaju. Kao primjer je naveo korištenje bezbjednostnog pojasa. Naime, 2021. 81% vozača i suvozača je koristilo bezbjednostni pojas. Prošle godine to je svega 69,7%. Zašto je to važno? Da su svi koristili bezbjednostni pojas, odgovorno tvrdim da bi bilo spašeno 10 života. Ne bi bile smrtne posljedice, već teške tjelesne povrede. Isto tako imamo pad upotrebe dječjih autosjedišta. Svega 19% roditelja vozi djecu stariju od 3 godine u autosjedištima. Prije 2 godine je to bilo značajno veće, rekao je Radović. Na negativnu statistiku najviše je uticalo nepoštovanje brzine kretanja. Prošle godine smo imali oko 60% vozača koji su vozili preko ograničenja. Prije 2 godine je bilo 55%. To je naročito izraženo u naseljima. Zabrinjavajući je procenat onih koji prekoračuju brzinu za više od 10 km/h, istakao je Radović. On je rekao da je povećan broj onih koji koriste mobilne telefone. Prema podacima za prošlu godinu došlo je do smanjenja broja vozača koji voze pod dejstvom alkohola, iako to treba dobro analizirati, odnosno vidjeti da li su to stvarni podaci. Alkohol je i dalje veliki problem, dodao je Radović. U Republici Srpskoj tokom predstojećeg vikenda biće promjenljivo vrijeme sa jakim vjetrom, ponegdje i jakim jugom. Podaci su Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Sutra će biti nadprosječno toplo, vjetrovito i promjenljivo vrijeme na sjeveru i istoku. Očekuju se sunčani period, dok će na jugu i zapadu biti pretežno oblačno. Uz ponegdje slabu kišu, a duveće umjeren poslijepodne u krajini na planinama jak jugozapadni i južni vjetar. Vjetrovito i oblačno biće i u nedjelju na jugu uz obilne padavine i pljuskove sa grmljavinama, na sjeveroistoku toplo uz više suvog vremena i slabu kišu samo povremeno. U ponedjeljak 12. februara biće oblačno i svježije uz povremenu kišu, slab snijeg samo na najvišim planinama, maksimalna temperatura vazduha biće od 8 do 13 stepeni Celzijusa. Slijede servisne informacije. Dubički vatrogasci su juče od 18 do 18.30 gasili požare na Niskom Rastinju, u Brekinji i u Pucarima. Tokom jučerašnjeg dana i prošle noći u hitnoj službi Doma zdravlja pomoć su zatražila 34 lica. Danas je u našem gradu temperatura vazduha iznosila 17 stepeni Celzijusa, relativna vlažnost 49%. Mladi košarkaši UNE boravili su protekla 2 dana u slovenačkom gradu Kranj, gdje je održan Prešernov 2024 turnir za dječake i djevojčice. Na turniru je učestvovalo više od 40 ekipa, a Dubičani su zabilježili odličan rezultat osvajanjem 2. mjesta. U grupnoj fazi odigrali su 4 utakmice i osvojili 1. mjesto, zabilježivši 3 pobjede i to protiv ekipa Gorenje Vas, Marinor Mladi, Akademija, JB11, te poraz od ekipe Mesarija Prunk. U finalnom susretu turnira košarkaši UNE poraženi su od ekipe Murska Sobota rezultatom 19-14. Prijateljsku utakmicu u Kranju odigrala i selekcija UNE 2011-2012. Godište, u kojoj su poraženi od ekipe Triglav. Iz uprave košarkaškog kluba UNA zahvalili su se opštini Kozarska Dubica i načelniku Radinku Reljiću, koji su pomogli odlazak mladih košarkaša na ovaj turnir, te dubičkim firmama Jelena D.O., Dubglas i pekari Ecoline, koji su obezbijedili majice za turnir. Posebnu zahvalnost su ovog puta uputili roditeljima koji su podržali odlazak košarkaša u Kranj. S ovom sportskom informacijom završavamo novosti. Hvala vam za pažnju.